Na 12 fakulteta Kragujevačkog univerziteta prijavilo se 3870 budućih studenata, a mesta ima za 3290 studenata, od čega 2264 budžetskih i 1026 samofinansirajućih. I ove godine već prvog dana prijavljivanja za polaganje prijemnog ispita na fakultetima Kragujevačkog univerziteta, najveća gužva bila je na Fakultetu medicinskih nauka, gde se prijavilo 645 kandidata, što je 361 više od broja koji primaju na medicini. Veliko interesovanje je standardno bilo i na ekonomiji i pravima, ali i na Fakultetu pedagoških nauka i PMF-u. U Kragujevcu najviše mesta ima na Ekonomskom fakultetu, koji planira da upiše 600 studenata. U prvom upisnom roku za prvu godinu osnovnih akademskih studija, integrisanih akademskih studija i strukovnih studija na 12 fakulteta Univerziteta u Kragujevcu prijavilo se 3870 kandidata. Interesovanje za naše fakultete ove godine veće nego lani. Nadamo se da će to biti neki trend i narednih godina. Obzirom da su svi fakulteti našeg univerziteta akreditovani, to je bio i jedan od razloga zašto su se studenti odlučili, to jest budući studenti odlučili za studijske programe na fakultetima Univerziteta u Kragujevcu. Polaganje prijemnih ispita biće organizovano 4 dana, zavisno od fakulteta, od 7. do 10. jula. Preliminarne rang liste trebalo bi da budu objavljene 12. jula, a konačne najkasnije 17. jula. Fakulteti će drugi konkursni rok oglasiti 31. jula, dok će prijavljivanje kandidata biti obavljeno 1. i 2. septembra. Polaganje prijemnih ispita u drugom upisnom roku za preostala mesta na fakultetima biće organizovano 4., 5. i 6. septembra.